Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i danas pričamo o tome kako su otkrivene ćelije, odnosno discovery of cells. Ako uzmemo plod paradajza, pa ga presečemo popreko, pogledamo pod mikroskopom, vidjet ćemo prvo da tu postoje nekakvi slojevi, a onda da su svi ti slojevi sastavljeni od nekakvih kružića u ovom slučaju. Ti kružići su ćelije. Slično je sa presekom kože, ako bi uzeli ljudsku kožu, pa je uzdužno presekli, pogledali pod mikroskopom, također možemo lako zapaziti slojeve, a u okviru tih slojeva opet nekakve ćelije. Sad, da li su one kružne ili su nekakvog drugačijeg oblika, ali nekakvi pojedinačni delovi. Još u 17. veku, engleski naučnik Robert Hooke se bavio uređajima koji uvećavaju. U stvari, u to vreme mnogi proizvođači naočara su uočili da gledanjem kroz ta sočivasta stakla kakva se prave za naočara mogu da uvećaju sliku znatno. E, on je sad to stavio u ovu trubicu, pa je stavio više sočiva, kombinovao i stavio je ispod. Stavio je da posmatra ćelije plute. Plute je ono od čega se prave oni pampuri za pušači za flaše ili ono što se koristi za neke panoe u školi pa se kače dečiji radovi. Znači, to je pluta, to je jedan sloj na drvetu koji je mekan, nije tvrd kao kora i koji je pod mikroskopom Roberta Hooka izgledao ovako. Znači, on je video da su to nekakvi mali ojivičeni prostori koji su njega podsjetili na monaške ćelije, znači ćelije iz manastirske, pa ih je zato po tome i nazvao ćelije. Međutim, pošto su je pluta sastavljena od mrtvih ćelija, one su bile prazne. I onda su naučnici i Hooke u to vreme mislili da u redu, to je izgrađeno od ćelija, ali te ćelije su u stvari kao nekakve ciglice koje grade telo. Stotina godina kasnije živeo je Marie-François Bichat, francuski lekar koji je istraživao uzroke smrti kod ljudi i on je u stvari istraživao ljudske organe i primetio je da kada bi čovek umro, pa je on otkrio organ koji je oboleo, vidio je da se ta bolest i ta deformacija, ta nenormalnost, da kažem, organa, nije zahvatala ceo organ, nego samo neki od njegovih slojeva. Isto tako je primetio da organi nisu od istog materijala ceo organ sastavljen, nego od nekakvih slojeva, kao što i vidimo na ovom ovde želucu. Imamo ovaj spoljašnji sloj, pa unutrašnji sloj, a u njemu opet nekakvi slojevi, kao neki podslojevi. To smo nazvali tkivo, znači ti slojevi koji su u sastavu organa i njih danas možemo da vidimo na preseku stabla, znači na panju. Starom vidimo različite slojeve i ovde se negde nalazi ona pluta koju je Hooke posmatrao. E, ali usavršavanje mikroskopa, ljudi su otkrili da u ćeliji postoji nešto, da one nisu prazne, znači imaju nekakvi delići. Ovo su ćelije polena bora. Pa, kad ih uvećamo 400 puta, što može i školskim mikroskopom, vidimo da tu ima nešto. Kad ih uvećamo još više, vidimo još jasnije od čega je ona sastavljena. I ono što smo dakle tada ustanovili, i naučnici i mi sada u našem istraživanju, je da ćelija ima delove. Ajde vidimo koji su to osnovni ćelijski delovi. Najpre, to je ćelijska membrana. To je, ako bi gledali ćeliju kao neki grad ili državu, to je kao neka granica njena. Kao neke gradske zidine, odnosno granica. Odnosno cell membrane. Ovo ovde bi bilo jedro. Znači, u svakoj ćeliji primećeno je neka tačka, neki little nut, i zato je nukleus, to malo zrno u sredini ćelije, i ono je kao neka centrala, glavni kompjuter. Ili mogli bi da uporedimo to sa gradskom skupštinom, u kojoj se donose sve odluke, šta se radi, kad se radi, kako se radi, donose se zakoni i od toga sve zavisi. Znači, neki upravni centar. I tu je citoplazma. To je nekakva onako gelasta masa u kojoj ima hranljivih materija i koja je raspoređena svuda, u stvari po ćeliji, i ona bi odgovarala nekakvom društvu, nekakvoj zajednici, odnosno ljudima u nekom gradu. I to bi bili osnovni delovi ćelije koje ima svaka ćelija, bez obzira kog živog biće i koliko živo biće je. E, a što se dalje desilo? I dalje su naučnici naravno istraživali, posmatrali ćelije i onda su ih uhvatili na delu. Ćelije su se razmnožavale i to je bio dokaz da je ćelija živa. I odatle, od tada, potiče definicija koja se nalazi u knjigama, a to je da je ćelija osnovna jedinica građe svih živih bića. Osnovna
jedinica građe. To znači da je ona ono osnova od čega je napakovano živo biće. Ali ne samo kao nekakva mrtva i prazna ciglica kao što je Huku izgledalo pod njegovim mikroskopom, već upravo živa jedinica građe, jer je svaka naša pojedinačna ćelija živa i ima sve karakteristike živih bića. I sada samo da uporedimo životinjsku i biljnu ćeliju. Ovo je životinjska, ovo je biljna ćelija, obe imaju membranu, znači obe imaju tu neku carinsku zonu koja, gde se odlučuje šta ulazi, šta izlazi iz ćelije. Obe imaju jedro, odnosno taj neki komadni centar koji upravlja celom ćelijom i obe imaju citoplazmu koja je raspoređena po celoj unutrašnjosti. E sada, za razliku od životinjskih, biljne ćelije imaju još par delova, a to je ćelijski zid koji biljke čini ovako čvrstim kakve jesu. Vakuola u kojoj one čuvaju rezervu vode i ovo zeleno nisu nikakve tabletice, to su hloroplasti, ali o njima ćemo više pričati. Na osnovu njih to su, biljke mogu da stvaraju same sebi hranu i to su kao neke minijaturne fabrike hrane u svakoj biljnoj ćeliji. Dakle, ono čemu smo danas pričali jesu delovi ćelije, što su cell membrane, nucleus and cytoplasm, odnosno ćelijska membrana, jedro i citoplazma, i naučili smo da je ćelija osnovna jedinica građe svih živih bića.